Pristupanje Ukrajine NATO-u je direktna pretnja Rusiji, iako se to ne dogodi odmah, već nešto kasnije, to ništa ne menja za Rusiju, rekao je predsjednik Rusije Vladimir Putin u direktnom obraćanju. Znam stav Sjedinjenih Američkih Država da borbe na istoku Ukrajine ne isključuju ulazak u NATO. Iznova pokušavaju da nas ubede da je NATO čisto odbrambeni savez. Ponovo nam predlažu da im verujemo na reč, ali mi dobro znamo kolika je prava cena takvih reči, rekao je Putin. Kontrolni sistemi ukrajinskih oružanih snaga već su direktno integrisani u NATO, alijansa je počela da osvaja teritoriju Ukrajine, dodao je Putin. To znači da se komandovanje ukrajinskim oružanim snagama, čak i pojedinačnim odredima i jedinicama, može direktno vršiti iz sedišta NATO-a. Sjedinjene države i NATO alijansa počeli su besramno da razvijaju teritoriju Ukrajine kao potencijalno ratište, istakao je ruski predsjednik i dodao. Situacija u Donbasu je ponovo postala kritična i obraća vam se direktno ne samo kako bih ocenio situaciju, već kako bih informisao javnost o odlukama koje smo doneli i o mogućim daljim koracima, istakao je Putin. On je svoj govor počeo od istorijskih činjenica, rekavši da je savremena Ukrajina u potpunosti stvorena od strane Rusije i to na račun otcepljenja dela ruskih istorijskih teritorija bez pitanja ruskih građana. Također je rekao i da je Ukrajina za Rusiju ne samo susedna zemlja, već deo njene istorije u kojoj žive njeni prijatelji i bliski ljudi. Ukrajinu i dalje možemo da zovemo Ukrajinom Vladimira Iljiča Lenjina. Rusija je spremna da pokaže Ukrajini šta znači prava dekomunizacija, rekao je pored ostalog ruski predsjednik u direktnom obraćanju javnosti, a prenose je novosti.rs.